Stanišić je inače ove sezone i došao u ovu ligu, ubedljivo je bio prvi u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi, grupa Sever. Zbog istupanja Somborskog Radničkog, samo jedna će ekipa ispasti najverovatnije. Anovića, Savanović, međutim dobar je bio u odbrani, sad igrao se brojem 5, Milan Bogunović. Nadamo se i prvom golu u narednom periodu, sada je pokušao Panić, međutim opet sa pored gola. Ubačen loptu, kazni prostor, pokušao je Vlačvanski, Grbić je dobro odradio sve. Grbić, ponovo Miloš Savanović. Bačvanski. Bačvanski dalje može da ubaci loptu, kazni prostor, Savanović. Savanović pokušaće na gol, Savanović, 1-0. 1-0 je za Naftagas. U samoj završnici prvog poluvremena. Švonja. Ovog trenutka je završeno prvo poluvreme, Naftagas vodi se 1-0. Upravo je počelo drugo poluvreme utakmice 25. kola Srpske lige, grupa Vojvodina, u kojem igraju Naftagas i Stanišić. Nakon prvih 45 minuta Naftagas vodi 1-0, gol je postignut u samom finišu prvog poluvremena. Švonja. Bačvanski pokušava, međutim, brani još jednom Dejan Jeličić. Grbić. Ubačena je lopta u kazneni prostor. Savanović. Savanović pokušava, međutim, nije uspeo sada loptu Milan Vidić da sprovede u mrežu. Savanović. Savanović prolazi lepo po levoj strani, Savanović ide prema kaznenom prostoru. Savanović je vratio loptu do Bačvanskog, Bačvanski pokušava i šutira preko gola. Švonja. Savanović, Švonja. Švonja prolazi, prilika Švonja. Da li ima gola? Ne, na kraju nije stigla lopta. Pokušao je sada i Savanović. Švonja, ide lopta prema Savanoviću, Savanović prolazi, Savanović i 2-0. 2-0 je za Naftagas, odlično je sve odradio Miloš Savanović. Učešću u igru, bio sam u pravu. Švonja, Savanović, Švonja pokušava i odlazi lopta pored gola. Bila ovo još jedna dobra prilika za Naftagas. Ide lopta prema Pavlovu. Pavlov. Bačvanski. Durmiši. Durmiši pokušava, ali šutira je pored gola. Savanović. Savanović ide dalje. Savanović. Da li će biti sada jedan sterac? Ne, ipak kraj utakmice. Završen je meč. Naftagas je savladao ekipu Stanišića sa 2-0.